Evropsko prvenstvo za mlade u boksu održano je prethodnog vikenda u Poreču u Hrvatskoj. Vredan rezultat ostvarila je takmičarka kraljevačkog metalca Sanja Mitić, koja je kao reprezentativka Srbije osvojila bronzanu medalju. Ona je u četvrtfinalu pobedila Poljakinju Nataliju Nijevijadonsku, da bi u polufinalu izgubila od odlične Turkinje Emine Kilinč. Sanja Mitić je pored bronzane medalje od strane Bokserskog saveza Srbije nagrađena sa 100.000 dinara i stekla je pravo na godišnju stipendiju u iznosu od 60.000 dinara mesečno. Na terenima Kadetske fudbalske lige Srbije u sredu se igraju utakmice vanrednog 22. kola. Kiker u Kraljevu dočekuje vršnjake subotičkog Spartaka, ovaj susret se igra u sredu od 13 časova na stadionu kod Lužionice. U Šumadijsko-Raškoj fudbalskoj zoni u sredu se igraju utakmice vanrednog 20. kola. Derbi se igra u Baljevcu, gde Trepča iz Kosovske Mitrovice kao domaćin dočekuje prvoplasiranu Slogu iz Kraljeva. Još igraju Polet Šumadija 1903, Zastava 1973 Napredak, Kruža Budućnost, Goč Mokra Gora. U ovom kolu Slobodan je Bane 1931 iz Raške. Sve utakmice počinju u 16 časova.